Prosječna cena hektara poljoprivrednog zemljišta u Srbiji u drugom kvartalu ove godine bila je i do 3.917 evra veća u odnosu na cene prethodne godine, piše Nova ekonomija. Za kupovinu poljoprivrednog zemljišta u ovom periodu izdvojeno je 53,2 miliona evra, što je 3% od ukupnog prometa nepokretnosti. Podaci su Republičkog geodetskog zavoda. Kako se navodi, najskuplje poljoprivredno zemljište bilo je u beogradskom regionu. Elektroprivreda Srbije moraće da plati za uvoze nedostajućih količina električne energije tokom zimske sezone između 1 i 1,5 milijarde evra, a vlasnik tog preduzeća, vlada Srbije, još uvek razmatra na koji način doći do tih pozamašnih novčanih sredstava, piše Demostat. Zbog nedovoljno kvalitetnog uglja na kopovima rudarskog basena Kolubara, havarija koje su EPS zadesile krajem prošle i početkom ove godine i niske proizvodnje struje u hidroelektranama usled suše, eksperti predviđaju da će tom preduzeću za snabdevanje potrošača u zemlji nedostajati čak 2,2 milijarde kilovat sati električne energije. Srbiji nedostaje 12.000 profesionalnih vozača, najviše za autobuski prevoz i za kamione, saopštili su iz Udruženja drumskog saobraćaja Srbija Transport. Ovaj već hronični problem mogao bi se ublažiti pre svega doslednom primjenom postojećih propisa te izmenom određene zakonske regulative i donošenjem strategije razvoja ovog sektora, naveli su iz Srbija Transporta. Manjak vozača je već višegodišnji problem koji se samo produbljuje, ocenio je generalni direktor Srbija Transporta Goran Aleksić. Zvanični srednji kurs iznosi 117,34 dinara za euro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Ministri spoljnih poslova zemalja članica Evropske unije odlučili su da suspenduju sporazum o viznim olakšicama koji je sklopljen sa Rusijom 2007. godine, preneo je Guardian. Ovaj potez će ograničiti broj ruskih državljana koji ulaze na teritoriju Evropske unije, ali neće značiti i zabranu turističkih viza koju su inače tražile neke članice. Cilj odluke EU rukovodstva je da se smanji broj ruskih turista na teritoriji Evropske unije, ali nije poznato kada će ona stupiti na snagu.